Dobar dan, ja sam Ante iz Autozubaka Osijek, a ispred nas se nalazi Audi Q2 sa 50.000 km, benzinskim agregatom od 81 kW, odnosno 110 konjskih snaga. Vozilo se nalazi u Advanced Plus paketu opreme, a advanced opreme sadrži prednja svjetla u LED tehnologiji, prednje parkirne senzore, aluminijske naplatke 16 cola, stražnja svjetla u LED tehnologiji, kameru za parkiranje, stražnje parkirne senzore i kao što vidite, vozilo osim normalnih tragova korištenja nema većih oštećenja. Od unutarnje opreme sadrži multifunkcionalni upravljač presvučen kožom, GPS navigaciju, tempomat, USB priključak, digitalni instrument ploču. Straga se nalazi Isofix priključci za dječje sjedalice. A u prtljažnom prostoru se nalazi bijeljiva preklopna klupa te kit za krpanje guma. A za više informacija o vozilu, načinima financiranja te zamjeni po principu staro za novo, obratite nam se u najbližoj Autozubak poslovnici ili na broj 0800 54 32.